A ovaj projekat uspešno je sproveden i u prijepoljskim osnovnim i srednjim školama. U organizaciji Sportskog saveza učešće su uzeli mladi sportisti različitih uzrasta i kategorija. Prema rečima organizatora, cilj je njihovo uključivanje u školski sport. Odbojka se danas igrala u svim školskim salama osnovnih i srednjih škola u Prijepolju u okviru projekta koji Odbojkaški savez Srbije sprovodi u brojnim gradovima širom naše zemlje. Odbojkaške utakmice su se igrale simbolično do 29 poena, koliko mesec februar u prestupnoj godini broji dana. Osim osnovne škole Vladimir Perić, Valter kao centralne manifestacije, ovaj projekat smo proširili i na ostale osnovne škole koje posjeduju sportsku dvoranu. To su osnovna škola Milosa Stiković na Kolovratu, osnovna škola Sveti Sava na Bostanama i osnovna škola Svetozar Marković iz Brodareva. Pored ove osnovne škole, danas smo aktivirali i tri srednje škole sa teritorije naše opštine koji će na časovima fizičke kulture igrati odbojku. Lokalna samouprava dala je nesebičnu pomoć za sprovođenje ovog projekta, sve u cilju uključivanja mladih u bavljanje sportom. Opština Prijepolje je donela program razvoja sporta gdje daje akcenat na školski sport. Danas ovdje će biti odigrane utakmice mališana, a poruka jeste da se djeca bave sportom, tako da ovom prilikom pozivam sve mlade dečake i devojčice da uzmu učešće, da se bave što više sportom, jer sport je život i život je sport. Sportska sala osnovne škole Vladimir Perić Valter bila je prepuna dece predškolskog i školskog uzrasta koji su uživali igrajući odbojku. Meni se ovo mnogo sviđa zato što i ja inače volim odbojku. Prije sam trenirala odbojku, mislim da je to super sport i zato sam i došla se ovdje da učestvujem. Sakupili su se svi i odbojkaši i atletski klubovac. Voliš odbojku? Da. Inače treniram? Pa pre sam trenirala. Dan više za odbojku je projekat Odbojkaškog saveza Srbije koji se organizuje u saglasnost Ministarstva omladine i sporta, Sportskog saveza Srbije i Saveza za školski sport. U Prijepolju je sproveden uz podršku Sportskog saveza i Odbojkaškog kluba Putevi Trenteks.